U prethodnom periodu obavljena je rekonstrukcija puta od Svođa do Boljara, a narednih dana očekuje se i nastavak ovih radova od fabrike za preradu vode do samog Vlasotinca. Ukupna vrednost radova za celu deonicu dugu 12,5 km od Svođa do Vlasotinca je 720 miliona dinara. Za nas je veliki uspeh da Putevi Srbije su uvažili našu molbu i u toku radova na uređenju puta bit će i zamenjena kompletna vodovodna mreža, magistralni vod, u deonici od manastirišta, od fabrike za preradu voda do Vlasotinca i vrednost tih radova je nekih 85 miliona dinara. U toku 2020. godine na području opštine Vlasotince biće realizovano i nekoliko projekata u vezi sa vodosnabdevanjem, najavljuju iz lokalne samouprave. Prethodno smo radili studiju opravdanosti sa generalnim projektom trajnog vodosnabdevanja opštine Vlasotince za period od 2018. do 2035. godine, a zatim i projekat automatizacije postrojenja za proizvodnju pijeće vode i projekte za rekonstrukciju vodovodne mreže u 15 ulica na teritoriji naše opštine. Radi se i projekat daljinskog sistema nadzora na vodovodnom mrežom, a i ove godine u budžetu su opredeljena sredstva za izradu distributivnog sistema za vodosnabdevanje za 7 seoskih mesnih naselja u planinskom delu opštine. Tu su Donji i Gornja Lopušnja, Ravna Gora, Gradište, Brezovica, Jastrevac i Dadince, s oko 1400 stanovnika. Što se tiče otpadnih voda, u toku izrada projekta rekonstrukcije i dogradnje postrojenja za preradu otpadnih voda, kako bi se kapacitet sa nekih 10.000 ekvivalent stanovnika povećao na 18.000, i projekat se radi u saradnji sa UNDP-om. Na sledećoj sednici Skupštine opštine očekuje se i donošenje odluke o otuđenju gradskog građevinskog zemljišta koje bi trebalo da bude ustupljeno kompaniji Gruner za izgradnju novog pogona. Pre nekih mesec dana kompanija Gruner dobila sredstva i potpisala ugovor sa Ministarstvom privrede oko otvaranja 200 novih radnih mesta. Mi kao lokalna samouprava na sednici koju imamo u narednih nekoliko dana Skupštine opštine, donosimo odluku o otuđenju jednog građevinskog zemljišta koji je neposredno u blizini kompanije Gruner. Oni su se interesovani da kupe tu parcelu i da grade novi pogon. Tako da u naredne dve godine očekujemo u kompaniji Gruner 200 novih radnih mesta. Radimo na tome da pronađemo i novu lokaciju gde ćemo infrastrukturno sve to opremiti i tražiti još nekog potencijalnog investitora. Između ostalog, u opštini Vlasotince u toku su radovi na rekonstrukciji osnovne škole 8. oktobar, koja se realizuje u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima u ukupnoj vrednosti od 145 miliona dinara, kao i radovi na fiskulturnoj sali u drugoj osnovnoj školi Siniša Janić na području ove opštine u visini od 72 miliona dinara.